Francuska će do kraja ove godine zatvoriti još 7 džamija i udruženja za koje se sumnja da promovišu radikalni islamizam, objavio je ministar unutrašnjih poslova te zemlje. Francuski ministar je rekao da su zaplijenjeni i bankovni računi upravitelja džamije, dodajući da je u zemlji zatvoreno 13 udruženja od kako je predsjednik Emmanuel Macron preuzeo dužnost. Napominjući da su 92 od 2500 džamija u zemlji zatvorene kao rezultat inspekcijskih nadzora, on je rekao da su od septembra 2020. godine za 36.000 stranaca otkazane boravišne dozvole zbog toga što ti pojedinci ugrožavaju javni red. Ustavno vijeće Francuske u avgustu ove godine odobrilo je kontroverzni zakon o antiseparatizmu koji je kritikovan zbog marginalizovanja muslimana. Vlada tvrdi da zakon ima za cilj jačanje francuskog sekularnog sistema, ali kritičari smatraju da ograničava vjerske slobode i marginalizuje muslimane. Zakon dozvoljava zvaničnicima da intervenišu u džamijama i udruženjima odgovornim za njihovu administraciju, kao i da kontrolišu financije muslimanskih udruženja i nevladinih organizacija. Francuska je zbog marginalizacije muslimana kritikovana od međunarodnih i nevladinih organizacija, posebno Ujedinjenih nacija.